izbio novi požar na deponiji Stanjevine. Problem nesanitarne deponije Stanjevine je jedno od pitanja koje je opozicija predložila u dnevnom redu skupštinske sednice, zakazane za 24. septembar. Za 14 dana trajanja kampanje televizije Forum prikupljeno 22% potrebnih sredstava za nabavku opreme za studio. Vaša podrška nam je i dalje potrebna. Nerešeni imovinsko-pravni odnosi usporavaju sanaciju deonice puta Žunića Potok Slano Blato u Seljašnici. Druga prodaja putnika ovoga puta metodom javnog prikupljanja ponuda, procenjena vrednost 106,5 miliona dinara. U utorak uglavnom oblačno vreme uz povremenu kišu, maksimalna dnevna temperatura oko 20 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Nesanitarna deponija Stanjevine je opet u plamenu, nepuna dva mjeseca nakon prethodnog požara koji je doveo do proglašenja vanredne situacije na jednom delu teritorije opštine Prijepolje. Prema rečima komandira vatrogasno-spasilačke jedinice u Prijepolju Vujadina Kovačevića, do požara na nesanitarnoj deponiji Stanjevine došlo je u nedjelju oko 14 časova. Jedno vozilo vatrogasno-spasilačke jedinice i jedna cisterna javno-komunalnog preduzeća Lim su od juče na terenu, a prema rečima Kovačevića, požar ima mnogo manje razmere od onog koji je smetlište na obali Lima zahvatio u avgustu. On dodaje da se ne može sa sigurnošću reći kada će požar biti u potpunosti ugašen, ali da vrijeme ide na ruku vatrogascima i radnicima komunalnog preduzeća. Rukovodilac radne jedinice komunalni objekti Dževad Beganović kaže da je srećna okolnost bila što su radnici komunalnog u četvrtak veliki deo deponije zasuli zemljom, što je spriječilo veće razbuktavanje požara. On ističe da je požar lokalizovan i da na deponiji više nema otvorenog plamena, ali da je i dalje prisutna velika količina dima, zbog čega se nastavlja presipanje zemljom, ali i zagašavanje vodom iz vatrogasne i cisterne komunalnog preduzeća. Problem nesanitarne deponije Stanjevine trebalo bi da bude razmatran i na sednici Skupštine opštine Prijepolje, koja je zakazana za sutra, 24. septembar. Sednica koja nije održana 22. jula zbog nedostatka kvoruma zakazana je na zahtjev odbornika i odbornica opozicije sa 4 tačke dnevnog reda. Drugi požar za manje od dva mjeseca na nesanitarnoj deponiji Stanjevine potvrda je da ovo pitanje jeste jedno od ključnih u opštini Prijepolje. Prema rečima predsjednika opštinskog odbora Sandžačke demokratske partije u Prijepolju Esada Hodžića, rješavanje ovog problema i zatvaranje deponije bilo je izvesno još 2016. godine, kada je sa predstavnicima ministarstva bilo dogovoreno da se otpad iz Prijepolja deponuje u regionalnu deponiju Duboko u Užicu. Moglo bi se u međuvremenu dosta toga uraditi, a to je da se iniciraju odluke skupština ovih 9 opština gdje je neophodno, odluka upravnog odbora deponije Duboko, a to treba inicijativu da vodi neko iz opštine Prijepolje. Da bi se to, dok ne dođe do izgradnje transfer stanice na teritoriju opštine Varoši, mnogo toga prethodno može da se uradi, a to je ovo što sam rekao, znači da se prikupe saglasnosti, odluke skupština i tako dalje. Nažalost, niko po tom pitanju se ne interesuje, ne radi. Sednica Skupštine opštine je zakazana za utorak, 24. septembar, sa početkom u 10 časova. Osim deponije Stanjevine, odbornici opozicije predložili su i razmatranje još 3 tačke, sanaciju puta kolovrat Seljašnica, razrešenje direktorke Centra za socijalni rad Prijepolje i obeležavanje jubileja 800 godina manastira Mileševe. Kampanja televizije Forum za nabavku opreme za opremanje studija i unapređenje rada jedine televizije u Prijepolju ušla je u treću nedjelju. 25 donatora do sada je obezbedilo 22% potrebnih sredstava. Za 14 dana trajanja kampanje prikupljeno je 106.000 dinara od 474.000 koliko je neophodno da modernizujemo svoju opremu kako bismo ostali u koraku sa vremenom i proizvodili još kvalitetnije sadržaje. Među donatorima su brojni građani i građanke Prijepolja, ali i drugih gradova širom Srbije, uspešni privrednici sa lokala i brojni prijatelji naše kuće. Najveća donacija do sada u iznosu od 20.000 dinara stigla nam je od firme Logistic Point, vlasnika Mile i Krsmana Krpovića.
Sa po 10.000 dinara podržali su nas građevinske firme Jonović Gradnja, vlasnika Senada Jonovića, Beton Rodoljuba Vukojevića i Prostor Vukadina Novkovića. Osim njih, zahvalnost dugujemo i svim ostalim donatorima koji su prepoznali naš 11-godišnji trud i rad. Do kraja kampanje ostalo je još 37 dana, a vaša podrška nam je i dalje neophodna. Donirati možete na dva načina, na sajtu donacije.rs ili uplatom na naš žiroračun 105-22-41-595-60. Sav novac koji se prikupi i koji vi donirate bit će upotrebljen isključivo za nabavku opreme i ne može se iskoristiti u druge svrhe. Nerešeni imovinsko-pravni odnosi usporavaju sanaciju deonice puta Žunića Potok Slano Blato u Seljašnici. Iako je na pojedinim trasama završeno 90% radova, na drugim radovi nisu ni počeli i neće dok opština Prijepolje kao naručilac posla ne reši probleme sa vlasnicima zemlje. Moderna saobraćajnica sa uređenim i asfaltiranim pešačkim stazama, novom led rasvetom sa razmakom od 40 metara između stupova. Tako izgleda prvih nekoliko stotina metara deonice puta od Žunića Potoka ka centru Seljašnice, koja čeka samo još završno asfaltiranje. Radovima je obuhvaćena trasa duga oko 3,5 km, koja je podeljena u 4 deonice. Radovi teku sa malim problemima, što se, ako mogu tako reći. Problemi su nerešeno imovinsko-pravni odnosi i imamo probleme sa nerešenim izmještanjem stubova, elektrostubova koji se nalaze na trasi. Ti stubovi nam predstavljaju problem, te ne možemo da uradimo neke delove potpornih zidova, ne možemo da izvršimo asfaltiranje. Pojedini delovi puta zauzimaju privatne parcele koje se nalaze uz sami put. Neke uzimaju delom, neke do, ali neko ima problem što to nije rešeno. Rešavanje tih problema treba da uradi opština Prijepolje kao naručilac posla. Nerešeni imovinsko-pravni odnosi razlog su što su radnici Prijepoljskih puteva, koji su angažovani kao podizvođači, obustavili radove u prvoj deonici. Znači, ostalo je nekih 60 metara da bi se spojila i asfaltirala kompletna prva deonica. A to je deonica u dužini od 1,5 km. Na kompletnom projektu ovdje Seljašnice urađeno je preko 3,5 km potpornih zidova. Do sad je utrošeno 3,5 hiljade kubika betona. Mi radimo ono što možemo da radimo. Zato smo sada ušli u drugu deoncu, a da nismo završili još ni prvu. A kada završite sve što možete, a to još ne bude rešeno, šta onda? Opština Prijepolje. Rekonstrukcija ove deonice spada u drugu fazu radova na lokalnom putu Kolovrat-Seljašnica. Ugovor koji je Ministarstvo privrede potpisalo sa grupom ponuđača za sanaciju deonice Žunića Potok Slano Blato vredan je 123 miliona 178 hiljada dinara. U prvoj fazi, koja još nije završena, rekonstruiše se deonica od Kolovrata do Žunića Potoka. Za deonicu dugu oko 1,5 km, sredstva u iznosu od 27 miliona dinara 2017. godine dodeljena su novovaroškoj firmi Složna braća, ali su dodatni radovi koštali još toliko, a nisu završeni. Predstavnici opozicije smatraju da je investicija u put Kolovrat-Seljašnica previše koštala građana i građanke Prijepolja, kao i da je glavni problem što je ovako obiman posao započet bez građevinske dozvole. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika oglasila je drugu prodaju ugostiteljsko-turističkog preduzeća Putnik iz Prijepolja. Za razliku od prvog puta kada je prodaja bila oglašena metodom javnog nadmetanja, druga prodaja nepokretne i pokretne imovine obavit će se javnim prikupljanjem ponuda, što je bitno uticalo na cenu po kojoj se prodaje imovina. Ovoga puta na prodaju nisu objekti na Jabuci i memorijalni kompleks Boško Buha. Procenjena vrednost zgrade hotela Mileševa u Prijepolju sa bazenom, sportskim terenom i sitnim inventarom, opremom i motornim vozilima na drugoj oglašenoj prodaji iznosi nešto više od 106,5 miliona dinara, što je duplo više od oglašene cene u prvoj prodaji. Početna cena na prvoj oglašenoj prodaji iznosila je nešto više od 53 miliona 200 hiljada dinara. Pravilnikom o utvrđivanju nacionalnih standarda za upravljanje stečajnom masom predviđeno je da na prvom javnom nadmetanju početna cena iznosi 50% od procenjene vrednosti predmeta prodaje. S obzirom da se aktuelna prodaja obavlja metodom javnog prikupljanja ponuda, cena ostaje na nivou procenjene vrednosti imovine, odnosno 106,5 miliona dinara.
Depozit je ostao isti, kao i za prethodnu prodaju i iznosi blizu 21 milion 306 hiljada dinara. Krajnji rok za dostavljanje ponuda je 29. oktobar do 12 sati na adresu Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Prodaja ugostiteljsko-turističkog preduzeća Putnik Prijepolje metodom javnog nadmetanja prvi put je oglašena 25. januara ove godine i bila je podeljena u tri prodajne cjeline. S obzirom da do naznačenog roka nije uplaćen ni jedan depozit, niti bankarska garancija radi učešća na javnom nadmetanju za kupovinu nepokretne i pokretne imovine stečajnog dužnika, komisija je proglasila javno nadmetanje neuspelim. Oglas za prodaju objekta ugostiteljstva na Jabuci, 9 paviljona na Jabuci, 2 vila Jabuka, Muzej pionira i omladine Jugoslavije u memorialnom kompleksu Boško Buha, spomen dom Boško Buha i zemljište koji su bili grupisani u cjelinu 2 i 3, povučen je 7 dana pre zakazane prodaje. Najavljena prodaja objekta memorialnog kompleksa Boško Buha izazvala je burne reakcije stručne i šire javnosti. Pokrenuta je bila i online peticija Sprečimo prodaju memorialnog kompleksa Boško Buha, koju je potpisalo blizu 1000 ljudi iz svih krajeva bivše Jugoslavije. Članica atletskog kluba Polet iz Prijepolja Nikolina Pejatović osvojila je zlatnu medalju u disciplini skoku vis na prvenstvu Srbije u atletici za mlađe pionire i pionirke koje je za vikend održano u Kruševcu. Do prvog mesta došla je preskočivši lestvicu postavljenu na visini 1 metar i 58 centimetara. U šestom kolu zapadno-moravske zone fudbaleri Polimlja doživjeli su ubedljiv poraz od Poleta iz Ljubića. Na stadionu u Hašimbegovića polju rezultat je bio 6-0 u korist gostiju iz okoline Čačka. Nakon ovog poraza prijepoljski fudbaleri pali su na 10. poziciju prvenstvene tabele sa 6 osvojenih bodova iz isto toliko utakmica. U narednom kolu Polimlje putuje u Sjenicu na megdan četvrtoplasiranoj Slogi. I fudbaleri Jasena iz Brodareva doživjeli su poraz u ovom kolu. U komšijskom derbiju na gostovanju u Priboju poraženi su od domaćeg FAP-a rezultatom 2-0. Sa skorom od jedne pobjede, dva poraza i tri nerešena rezultata, brodarevski fudbaleri su na deobi osme pozicije sa Polimljem i Lunjevicom, koju će Jasen dočekati na stadionu Rosulje u narednom kolu. Takmičari opštinske organizacije sportskih ribolovaca Lim iz Prijepolja su ostvarili dobre rezultate na takmičenjima održanim za vikend. Na 41. kupu Nikšića, održanom u subotu na Liverovićkom jezeru, ekipa u sastavu Predrag Purić, Miodrag Šćepanović i Dragan Smiljanić osvojila je 3. mesto u konkurenciji 12 ekipa. Smiljanić je bio prvak sektora, a najveću ribu na takmičenju upecao je Šćepanović. U nedjelju je na takmičarskoj stazi na Marića Bari na domak Požege održan kup opštinske organizacije sportskih ribolovaca Rzav i Zarilja, a Prijepoljci su zauzeli prvo mesto u konkurenciji 8 ekipa. Za pobjedničku ekipu pecali su Goran Korugić, Bojan Reković i Vladimir Malešić, a Reković je bio i prvak sektora. Takmičari boks kluba Mix iz Prijepolja ostvarili su solidne rezultate na kolu lige koje je ovog vikenda održano u Jagodini. Ahmed Trnčić je prekidom u prvoj rundi savladao Dženisa Kanića iz Novog Pazara, dok je Alen Mašović prekidom u drugoj rundi pobedio takmičara iz Kruševca. Poraz je doživeo Janko Ružić, dok Enes Tahirović, Sanibal Hurić i Aleksandar Ružić nisu imali protivnike. Naredno kolo održat će se sljedećeg vikenda u Kragujevcu. Od 21. septembra do 4. oktobra u S-Commerce marketima. Volim dobro u ljudima Dunja matični sok 750 ml 249, Kupina džem 400 g 169, Testenina sa dodatkom jaja pilav 350 g 45. U utorak nas očekuje uglavnom oblačno vrijeme sa povremenom kišom, maksimalna dnevna temperatura oko 20 stepeni. Slično vrijeme će se zadržati do četvrtka kada meteorolozi najavljuju razvedravanje. U petak i danima vikenda prognozirano je sunčano i toplije vrijeme sa temperaturama od 23 do 28 stepeni. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Izbio novi požar na deponiji Stanjevine.
Problem nesanitarne deponije Stanjevine je jedno od pitanja koje je opozicija predložila u dnevnom redu skupštinske sednice zakazane za 24. septembar. Za 14 dana trajanja kampanje televizije Forum prikupljeno 22% potrebnih sredstava za nabavku opreme za studio. Vaša podrška nam je i dalje potrebna. Nerešeni imovinsko-pravni odnosi usporavaju sanaciju deonice puta Žunića Potok Slano Blato u Seljašnici. Druga prodaja putnika, ovoga puta metodom javnog prikupljanja ponuda, procenjena vrednost 106,5 miliona dinara. U utorak uglavnom oblačno vreme uz povremenu kišu, maksimalna dnevna temperatura oko 20 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!